Kroz projekat koji uspešno sprovode Komesarijat za izbjeglice i grad Niš, 11 porodica interno raseljenih dobit će po 150.000 dinara za pokretanje sobstvenog biznisa. Danas smo dobili 150.000 dinara bez PDV-a, uložit ću to u svoj privatni biznis, to je kupovinom kamere s kojom ću da radim privatno veselja i svadbe. Koliko ova pomoć znači? Pa meni i moje porodici mnogo znači. Najprije da se zahvalim gradu Nišu i komesarijatu na ovom poklonu, a novac koji sam dobio položit ću u pokretanje nekog sobstvenog posla. Znači, pa to bi bilo čišljenje nameštaja i automobila. Kupit ću kultivator da bi se bavio povrtarstvom. Obzirom da imam plat negde oko 15 ari, i zakupio sam jednu njivu i tako, da bi mogao da prehranim porodicu i unučad. Za projekat ekonomskog osnaživanja interno raseljenih opredeljeno je 2,4 miliona dinara, gde je Komesarijat za izbjeglice obezbedio veći deo novca, a grad učestvovao sa 240.000 dinara. Ovo je samo jedan u nizu projekata koji faktički privodimo kraju. Već u toku narednih meseci očekuje nas isto takav projekat, znači za pomoć u ekonomskom osnaživanju za izbjegla lica. Znači, i verovatno još jedan za interno raseljeno lice do kraja ove godine. Tako da možemo da kažemo da ćemo u toku ove godine imati 6 projekata. Uz pomoć Komesarijata za izbjeglice, ukupno 2 miliona i 400.000 dinara bit će podeljeno za 11 korisnika koji će kroz program ekonomskog osnaživanja dobiti mogućnost da poprave svoju finansijsku situaciju. Grad kao i uvek prepoznaće svoje mogućnosti i potrebu da pomognemo svim onim ugroženim grupacijama, a sigurno da je grupacija interno raseljenih lica jedna od onih kojima je ta pomoć najpotrebnija. Ekonomsko osnaživanje samo je jedan od vidova pomoći raseljenim licima, jer je u toku program otkupa seoskih domaćinstava za stambeno zbrinjavanje izbjeglica, a bit će i dodele građevinskog materijala.